Vojska Srbije je raspisala konkurs za nove smerove u srednjim stručnim školama. Prvi put vojska će školovati zanatlije koji su ključni za pojedine specijalnosti Vojske Srbije. Novina je i to što je raspisan konkurs za samofinansirajuće studente na Vojnoj i Vojno-medicinskoj akademiji. U svemu tome ovoga jutra razgovaram sa majorom Desimirom Milićevićem iz Srednje stručne vojne škole. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I majorom Dankom Rondovićem iz Univerziteta odbrane. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Za koje vojne smerove je prvi put raspisan konkurs? To je ono što nas zanima. U Srednjoj stručnoj vojnoj školi, znači, raspisali smo konkurs za stručne radnike za vojno usmerenje. Smer je mototehnike. A u okviru tog smera imamo specijalnosti, znači mehaničar za vozila guseničare i elektromehaničar za vozila guseničare. Znači po 10 kandidata, odnosno 10 učenika primamo za ovu sledeću školsku godinu. I to je ono što je apsolutno neophodno da imate u vašim obrazovnim profilima. Zašto je odlučeno sada tek da se školuju ovakvi kadrovi? Pa jednostavno ukazala se potreba, znači jednim prirodnim odlivom određenih civilnih lica, znači koji su radili u vojsci, i da bi na vreme, znači, preduzeli sve mere, raspisali smo ovaj konkurs, znači, za prijem, eto, kao što sam rekao, ovih 20 kandidata ukupno za ova dva smera. Do kada je otvoren konkurs? To je bitna informacija također. I ko može da konkuriše? Tako je. Znači, da konkurišu mogu svršeni osnovci, znači, koji ove godine završavaju osmi razred, godište 2002. i mlađe, a sve je definisano u samom konkursu koji može da se pogleda na sajtovima Vojne gimnazije, sajtu Vojne akademije, sajtu Ministarstva odbrane i sajtu Univerziteta odbrane. Konkurs je raspisan od 15. maja, znači on je već u toku, i traje do 15. juna. Kandidati treba da se jave i podnose prijavu u teritorijalnim organima regionalnih centara i gde uz prijavu prilažu i ova potrebna dokumenta. Kod vas je to nešto ranije? Tako je, da bi oni mogli da stignu i da konkurišu za ostale srednje škole. A svakako bih mogao da preporučim, znači, jer po završetku školovanja je četvorogodišnje, po završetku imaju stalan posao, plata i sve ostalo što stoji. Bilo da završe vašu srednju školu ili neku drugu, mogu da konkurišu kod vas, jel tako, na Univerzitetu odbrane. Samofinansirajući studenti nije nešto što je tek uvedeno ove godine, ali prvenstveno je bio raspisan konkurs za akademske studije medicine. Da. Znači, to nije novina u vojnom školstvu. 2011. godine Vojna akademija počela da prima samofinansirajuće studente. Sada kada... I koji je to broj? Otprilike. Pa mi oko 120 studenata samofinansirajućih primamo u toku jedne školske godine, zavisno od studijskog programa. Konkretno ove godine raspisujemo konkurs za 4 studijska programa. To su vojno elektronsko inženjerstvo, vojno mašinsko inženjerstvo, logistika odbrane i javne finansije. Ovdje iskoristim priliku da istaknem naše atraktivne, izuzetno tražene studijske programe. To su javne finansije. Mislim da smo jedini u Republici Srbiji koji organizuje taj nastav na tom studijskom programu. I vojno-elektronsko inženjerstvo, gde je traženost, popularnost znatno visoka. Studenti stiču zvanje doktora medicine kada pričamo o akademskim studijama medicine. Da li ima razlike uopšte u odnosu na redovne studente, studenta jednog običnog medicinskog? Pa nema velike razlike. Znači, nastava i predmeti su potpuno identični kako na našem medicinskom fakultetu, tako i na medicinskom fakultetu Beogradskog univerziteta. Školovanje traje 6 godina. Što se tiče same cene školovanja na tome fakultetu, cena je 89.000 za prvu godinu, dok se u narednim godinama cena je znatno niža. Ove godine primamo 15 studenata na tom fakultetu, na medicinskom fakultetu, i ono što posebno krasi taj fakultet je mali broj studenta i velika posvećenost naših mentora, naših studenta. Maltene, svaki student ima svoga mentora. A kad imate 15 studenta, apsolutno ih upoznate za par meseci do najsitnijih detalja. To je 15 samofinansirajućih. Pored toga imamo i kadete Vojne akademije, odnosno redovne. Školarine? Što se tiče školarine na Vojnoj akademiji, ona je 57.000 dinara. Školarinu nismo menjali od 2011. godine i plaća se u 5 jednakih rata. Rata je 11.400 dinara. Nema skrivenih troškova, što je najbitnije
da istaknemo sad da znaju to naši studenti. Vi sad to reklamirate, znate, kao ono agencije sad letovanje i ostalo i nema skrivenih troškova. Ali izgleda, ne izgleda, nego čini mi se, koliko znam cene za druge fakultete, da ste vi najjeftiniji. Mislim da jesmo. Mislim da smo najjeftiniji u Republici Srbiji. U tu cenu ulaze besplatni udžbenici, odnosno literatura koja je obavezna za naše studente. Potpuno je besplatna, korišćenje sportskog centra, korišćenje svih naših obrazovnih kapaciteta, laboratorija, kabineta, poligona itd. Da li završeni, odnosno svršeni srednjoškolci vojne srednje škole imaju možda veću prednost kada je kasnije u pitanju upisivanja akademije? Ne. Srednjoškolci koji završaju srednju vojnu školu nemaju pravo, odnosno imaju pravo da se školuju na vojnoj akademiji, ali obavezni su da rade u Vojsci Srbije, odnosno u Ministarstvu odbrane. E, tu je dakle jedna određena razlika. Očekujete veliko interesovanje, pre svega vi, u srednjoj školi? Pa nadam se, baš iz onog razloga što sam malo prije napomenuo, stalan posao i sigurna plata. Znači, očekujem da se prijavi dosta kandidata. Selekcija posle toga ide. Školovanje je besplatno. Smešteni su u internatu. Za sada u internatu vojne gimnazije. Znači, to je isto srednja škola, znači vojske i ministarstva odbrane. Tako da pozivam sve zainteresovane. Evo, sad je prilika. Osnovci su, odnosno učenici 8. razreda su završili nastavu. Ko se imalo premišlja, evo, pozivam da se javi, da pokuša i da, eto, osigura sebi i budućnost. Zašto da ne može sada da pokuša? Naravno, što vi kažete, iako ne uspe, ima vremena za ostale srednje škole. Posle Vojne akademije tek posebno posao zagarantovan? Za samofinansirajuće studente nije zagarantovan posao. Zagarantovan posao. Oni kao na bilo kojem drugom fakultetu javljaju se na biro rada. Ali mogu da kažem, ja vodim samofinansirajuće student na Vojnoj akademiji i više od 90% naših studenta koji su završili školovanje na Vojnoj akademiji već je počeo da radi. Ministarstvo odbrane je već deo njih primilo, prepoznalo njihove kvalitete, primilo ih svoje redove. Drugi su našli posao u nekim drugim institucijama. Hvala vam najviše što ste bili naši gosti ovog jutra. Hvala na pozivu.